Islamski učenjaci kad definišu, odnosno prije toga jezička definicija rodbinske veze, šta je to rodbinska veza? Kod Arapa kažu to je rahim. Rahim, ovo je riječ koja je izvedena, neki islamski učenjaci kažu, od utrube majke, materice majkine. I ona se zove rahim. I ona se zove, znači, materice. I kažu to je ta materinska veza. To su rodbinske veze, odnosno ona materica jedna koja ih je rodila, pa se kasnije granali, na to se vraća rodbinska veza, da je to to rodbinska veza. Neki kažu izvedeno je iz Allahovog imena ili svojstva Allahovog Rahman, Rahim, milost, Rahme, Allahova subhanahu wa ta'ala, da je izvedena da svako mora voditi računa i da bude milostiv prema svojoj rodbini, onako kako traži Allah subhanahu wa ta'ala od nas da budemo milostivi, jer je izveo riječ na arapskom jeziku, ta rodbinska veza, iz njegovog svojstva, iz njegovog imena koje ukazuje na blagost, na milost, na sažaljenje, na čuvanje. Šerijatski kad definišu, kažu sam učenjaci, to je održavanje veze i održavanje ljubavi sa rodbinom, e sad kad pominju rodbinu do koje je granice, to ćemo ko Bog da spomenut, sa rodbinom koja ti je u srodstvu ili koju je rodila, faktički na kraju kad pogledaš prabika pa se onda oni granaju, rodila ih je jedna materica ili rodila ih je jedna majka.